Protekao današnji dan i pretres, odnosno zbog čega nije održan, odnosno zašto odložen opet za početak septembra. Evo današnji glavni pretres je odložen, to je shodno zbog toga što dvojica okrivljenih koji su bili uredno obavješteni nisu pristupili na glavni pretres. Po kazivanju branioca jedan je bio opravdan odsutan zbog bolesti, a za drugog nemamo bilo kakvu informaciju. A drugi razlog koji je po mom mišljenju bio primaran jeste činjenica da je odbrani uručeno rešenje o spajanju postupka 7 dana prije početka glavnog pretresa i da nismo bili u mogućnosti da se upoznamo sa spisima predmeta, pa je jedan od kolega istavio molbu za odlaganje glavnog pretresa upravo zbog te činjenice što nismo bili spremni da naši branjenici iznesu odbranu, odnosno nismo bili u mogućnosti da kopiramo spise predmeta. Naravno, mi smo danas imali primedbu na takvu aktivnost suda jer smo smatrali da bi ta rešenja o spajanju morala biti uručena mnogo ranije kako bi bili spremni za današnji glavni pretres. Zašto to nije urađeno, to je vjerovatno problem suda i računam da će u budućnosti biti mnogo ažurniji u tom dijelu. Glavni pretres je zakazan za septembar, budući da su godišnji odmori, ali iskren da budem, odbrana negde ima jedan žal na činjenicu što je već proteklo 7 mjeseci od podnošenja optužnice, da niti jedan od okrivljenih nije iznio svoju odbranu, a zakonik o krivičnom postupku kaže da je u pritvorskim predmetima nužno da se postupa hitno. Dakle, zaista naše pravo na odbranu je dijelom uskraćeno, možda dijelom i zbog objektivnih, ali po našem mišljenju više zbog subjektivnih razloga i činjenice što sud nije preduzeo sve da se glavni pretres održi i da budu ispunjene procesne pretpostavke. Ali možemo govoriti o pravu na suđenje u razumnom roku ako imamo 7. i 8. septembra, a potom 27. i 28. oktobar, a pritvorski predmet. A svi vi ste svaki dan ovdje u sudnicama i znate da mi kuburimo sa prostornim kapacitetima, da imamo dvije sudnice. Ova velika sudnica je upravo namijenjena za ovaj prostor, za ovaj predmet. Ne laze godišnji odmori i to je pretpostavljan glavni razlog zbog čega je glavni pretres odložen za septembar i za oktobar. Naravno, zbog svega toga trpi odbrana. Sva prava i konvencije su na taj način povrijeđene. Kažem, dijelom iz objektivnih razloga ova zgrada nema mogućnosti i kapaciteta. Svim političarima su puna usta toga da će ta palata pravde biti negdje u nekoj bližoj budućnosti izgrađena, međutim o tome se ništa ne radi, to je samo priča od danas do sutra kako bi se pokrila suština i smatram i ovo je jedna vrsta apela da se zaista konačno nešto počne raditi u tom dijelu jer ovo je predmet gdje ima veliki broj okrivljenih, veliki broj svjedoka i gotovo je nemoguće držati glavne pretrese redovno u ovim uslovima kakvi danas jesu u Višem sudu u Podgorici. Ako sam dobro shvatio, Vijeć danas nije odlučilo predlog u Vlahović-Milosavljević. Pa ne samo o predmetu sutkinje Milice Vlahović-Milosavljević, nego i o predlogu odbrane okrivljene Vesne Medenice, jer smo se i mi pridružili tom predlogu i stavili predlog da se izdvoji ovaj postupak u odnosu na njih dvije, budući da se ta radnja odnosi samo njih dvije i da je samo jedan svjedok u pitanju i da bi, naravno, sutkinja Milica Vlahović-Milosavljević trpjela zbog toga, jer ovaj postupak će, kako sada stvari stoje, trajati u nedogled. A grijeh je zaista da ona zbog svega toga trpi kad bi se u slučaju da bude razdvojen postupak to moglo okončati na jedan ili najviše dva glavna pretresa. Sud danas nije donio odluku. Ja sam objektivno očekivao da će donijeti odluku, pogotovo kod činjenice što je tužilac iznio jedan korektan stav i ostavio je sudu na ocjenu prilikom odlučivanja o tom predlogu. Međutim, čuli ste i vidjeli, sud je to prenio, tu obavezu na krivično vijeće, pa ćemo vidjeti što će oni raditi. U svakom slučaju, i reakcija odbrane danas je bila takva da je pozdravila takav stav tužioca i naravno i treba tako, jer odbrana ima pravo da se brani, odbrana ima pravo na poštovanje zakona, mi to očekujemo suda i tužilaštva i zaista ovakvi postupci je nešto što bi trebalo svaki dan da se dešava u sudnicama. Očekujem da će takav stav tužioca negdje afirmisati i krivično vijeće i da će prihvatiti takav jedan predlog. I konačno nas negdje polako uvesti u jednu zonu da očekujemo da će ovaj postupak trajati i da će se odvijeti po principima kakav zaista zaslužuje i po krivičnom zakoniku i po zakoniku krivičnom postupku i po europskim konvencijama. A suština jeste svega da odbrana ima pravo da se brani svim dobrovoljnim sredstvima i tako pravo je treba i dati.
Pa ne postoji striktno određen rok, ali u svakom slučaju logično je i zaočekivati je da to bude urađeno u nekom primjerenom roku, u svakom slučaju mnogo prije nego što započne pretres u septembru mjesecu.